Pripadnici 250. raketne brigade za protivazduhoplovna dejstva izveli su na pasuljanskim livadama gađanje iz artiljerijsko-raketnih sistema PASRS i Pancir S1. To je deo pripreme za veliku vežbu koje će Vojska Srbije izvesti u oktobru. Gađanje su izveli pripadnici 3. raketnog diviziona 250. raketne brigade za protivazduhoplovna dejstva. Ovo je prvi put da pancir gađa po ciljevima na zemlji, a nulta serija PASRS-a po ciljevima u vazduhu. Artiljerijsko-raketni sistem za protivazduhoplovna dejstva Pancir S1 namenjen je za protivazduhoplovnu odbranu značajnih objekata od izviđanja i dejstva iz vazdušnog prostora, kao i zaštitu PVO jedinica i sredstava ratne tehnike. Protivazduhoplovni samohodni artiljerijsko-raketni sistem PASRS namenjen je za zaštitu kopnenih jedinica Vojske Srbije, prvenstveno oklopno mehanizovanih i artiljersko-raketnih jedinica tokom izvođenja borbenih dejstava, kao i odbranu važnih objekata i instalacija od dejstava iz vazdušnog prostora. Taj sistem je efikasan u borbi protiv bespilotnih letelica, borbenih helikoptera, krstarećih raketa, niskoletećih aviona, kao i za dejstva po ciljevima na zemlji i vodi. Sistem PASRS funkcioniše tako što je uvezan sa osmatračko-akvizicijskim radarom žirafa. Prilikom ovog ispitivanja nova digitalna komunikacija između radara i oruđa uspešno je funkcionisala. Ovo je treća faza modernizacije sistema Bofors PASRS, a u vežbi su praćeni razni ciljevi u vazduhu pri čemu su uspešno dobijeni zahvati na definisanim daljinama, a navođenje je bilo podjednako uspešno i uz pomoć modernizovanog radara. Za razvoj složenog borbenog sistema PASRS zadužen je Vojno-tehnički institut, a proces modernizacije sistema koji treba da bude okosnica odbrane jedinica kopnene vojske značajno doprinosi povećanju operativnih sposobnosti vojske. Instalirani lanseri raketa Strela 2M i Igla na sistemu PASRS nisu dejstvovali, ali očekujemo da će se to desiti na vežbi PVO jedinica u oktobru. Nakon zahvata i praćenja ciljeva u vazduhu, izvršeno je i dejstvo po cilju koji su predstavljale tegljene mete avionom Super Galeb. Kada je reč o stanju trupne PVO Vojske Srbije, približna procena je da bi PASRS PVO sistema bilo potrebno 4 baterije sa po 6 lansirnih vozila, jer kopnena vojska ima trenutno po jedan artiljerijsko-raketni divizion za protivazduhoplovna dejstva u svakoj od 4 brigade kopnene vojske. Također treba unaprediti blisku PVO zaštitu vojnih aerodroma, koju danas upravo čine vučni Bofors topovi. To će verovatno biti urađeno u serijskoj proizvodnji PASRS sistema, koji će imati instalirane lansere Mistral 3 Plus raketa dometa do 7,5 km u daljinu i 5 km u visinu, koje pogađaju ciljeve koje se kreću do 2,6 maha i manevrišu pod opterećenjem od 9G. Vrhunac razvoja PVO sistema PASRS će biti integracija domaćih raketa RLN-IC dometa do 12 km u daljinu i 8 km u visinu. Tada će domaći PASRS imati približne sposobnosti slične ruskoj Tunguski.